Sutra u Srpskoj će biti tokom jutra i prije podneva vedro, osim na krajnjem sjeveru gdje će biti male oblačnosti. Tokom dana doći će do razvoja oblaka i nestabilnosti, koje će usloviti mjestimično kišu i lokalne pljuskove sa grmljevinom, dok će na jugu i jugoistoku ostati suvo i sunčano. I dalje veoma toplo i sparno, vjetar slab sjeverni i sjeverozapadni. Danas je najviša dnevna temperatura bila od 27 do 32 stepena. Sutra će najviša dnevna temperatura biti od 28 do 32 stepena. U subotu će vrijeme tokom jutra i prije podneva biti umjereno oblačno ili sa sunčanim intervalima. Tokom dana bit će promjenjivo i nestabilno vrijeme uz pljuskove sa grmljavinom u centralnim, sjevernim i istočnim krajevima. I dalje će ostati toplo, vjetar slab umjeren, pretežno južni i jugozapadni. Najviša dnevna temperatura od 29 do 35 stepeni. U nedjelju nas očekuje tokom jutra i prije podneva sunčano uz malu oblačnost. Tokom dana doći će do razvoja oblačnosti, popraćeno kišom, pljuskovima i grmljevinom, koji će najprije zahvatiti zapad, a do večeri i ostale krajeve zemlje. Najviša dnevna temperatura od 27 do 32 stepena. U ponedjeljak nas očekuje oblačno i svježe vrijeme sa prijatnom temperaturom. Tokom dana se očekuje promjenjivo i pretežno oblačno sa povremenom kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vjetar južnih smjerova slab i umjeren. Najviša dnevna temperatura od 24 do 28 stepeni.